Iz tog razloga su, premda je Isus okusio smrt za svakoga i evanđelje se trebalo propovijedati svima, njegove upute učenicima bile da počnu od Jeruzalema. Niti su trebali napustiti to posebno djelo ili ponuditi naklonost novog doba bilo kome drugome, sve dok se 3,5 godine obećane naklonosti Izraelu nije bilo napunilo. Dok ga Bog posebno nije poslao neznabošcima, isto tako kao i Židovima. Djela apostolska 10. poglavlje. Kronolozi jedino mogu nagađati točan datum obraćenja Kornelija, pa se stoga različito procjenjivalo da se dogodilo od 37. do 40. godine poslije Krista. Međutim, s obzirom na ovo označeno proročanstvo koje sada razmatramo, mi ne sumnjamo da je to bilo u jesen 36. godine naše ere. Jer tada, 70 tjedana ili 490 godina naklonost Izraelu završava. S obzirom na njihova isključiva naklonost tamo završava, to bi trebalo biti pravovaljano označeno slanjem evanđelja neznabošcima. Izraelci nakon toga nisu bili lišeni evanđelja, nego se s njima jednako postupalo kao i s neznabošcima, premda je predrasuda, nema sumnje, stavila ostatak u nepovoljni položaj. Sveti nad svetima već je bio izabran, evanđelje više nije bilo ograničeno isključivo na njih, nego je bilo otvoreno svakom stvorenju koje ima uho da sluša. Nakon 70 tjedana došle su tjeskoba i nevolja spomenute u zadnjim rečenicama 26. i 27. retka. Rimski vođa je došao, uništio je grad i hram i poput potopa ostavio iza sebe otpad i uništenje. I Mesija kojega su oni odbacili dopustio je da od tada različita zla snađu taj narod i nastavit će ih dopuštati sve do istrebljenja, sve dok im ne bude dosta, dok on ne kaže utješno govorite srcu Jeruzalema i vičte mu da je prošlo vrijeme robovanja njegova, da je platio cijenu prijestupa svojega. Knjiga proroka Izaije, 40. poglavlje, 2. redak. U međuvremenu, ono što je određeno, izlit će se na onoga koji leži opustošen ili odbačeni narod, sve dok njegova čaša ne bude bila puna tuge, sve do dana kada će reći blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Taj dan izbavljenja Izraela sada sviće, hvala Bogu. I premda njihovo opustošenje i nevolja nisu još na kraju, svaki sat ubrzava vrijeme kada će njihovi predrasudama zaslijepljeni umovi vidjeti iz tame onoga kojega su proboli. I kada će tugovati za njim kao onaj koji tuguje za svojim jedinim sinom. Knjiga proroka Zaharije, 12. poglavlje, 10. redak. Budući da su mnogi, čitajući odlomak koji se ovdje razmatrao, pali u veliku zbunjenost i pogrešku kroz propust da ispravno razumiju raspodjelu prorokovih riječi, miješajući pomazanika vladara sa rimskim vođom itd., mi sugeriramo pažljivo proučavanje tog odlomka kako je uređeno na početku ovog poglavlja, gdje su istaknute zagrade i objasnidbene napomene u uglatim zagradama. 4. poglavlje. Vremena neznabožaca. Uvod. Što su vremena neznabožaca? Njihov početak, trajanje i kraj 1914. Popratni događaji. Događaji koji slijede. Doslovno i simbolično vrijeme. Izvanredna praslika. Sadašnje naznake. Božje kraljevstvo svrgava neznabožačku vladavinu.
stoga organizirano prije nego ona završi. Prije 1914. Zašto mu se neznabožačka kraljevstva suprotstavljaju? Kako će ga i zašto na koncu svi radosno prihvatiti? Doći će želja svih naroda. Kraj uvoda. Jeruzalem će gaziti neznabošci dok ne završe vremena neznabožaca. Evanđelje po Luki, 21. poglavlje, 24. redak. Pojam vremena neznabožaca naš je gospodin primijenio na taj interval u zemaljskoj povijesti između uklanjanja Božjeg kraljevstva u praliku kraljevstva Izraela i uvođenja i uspostave njegovog prototipa, pravog Božjeg kraljevstva, kada Krist dolazi da bude proslavljen sa svojim svetima i da mu se u taj dan dive svi koji su povjerovali. Knjiga proroka Ezekijela, 21. poglavlje, 25. do 27. redak. Tijekom tog intervala, vlast nad zemljom će vršiti neznabožačke vladavine. I Izrael, i po tijelu, i duhovni, trebao je biti i jeste podložan tim silama, sve dok njihovo vrijeme ne istekne. Premda Bog ne priznaje i ne pohvaljuje te vladavine, on priznaje njihovu vlast. Drugim riječima, on je iz mudrih ciljeva dopustio njihovu vlast na određeno vrijeme. Vlast nad zemljom je prvobitno bila dana Adamu, da si ju podloži i posjeduje je i vlada njome u pravednosti. Prva knjiga Mojsijeva, prvo poglavlje, 28. redak. Adam je promašio. I vlast izgubljena zbog grijeha bila mu je oduzeta. Anđelima je zatim bilo dopušteno da imaju kontrolu. Međutim, umjesto podizanja pale rase, neki od njih nisu zadržali svoj prvobitni položaj, nego su pali u grijeh. Nakon potopa, Bog je objavio Abrahamu svoj naum da donese potrebnu pomoć za grešnu umiruću rasu kroz njegovo sjeme, podižući između njih velikog osloboditelja, vladara i učitelja, rekavši i preko potomstva tvojega blagoslovit će se svi narodi na zemlji. Bila je to najranija naznaka nacionalne sveopće vlasti nad zemljom. I ta naznaka koja dolazi od Boga podrazumijevala je posebnu prikladnost i naročitu superiornost ili nadmoć ovog vladara nad svima drugima i iznad svih drugih. I da bi bila prednost za sve čovječanstvo podložiti se takvom vladaru. Da je to obećanje Abrahamu ispunjavalo srca i umove njegovog sjemena Izraela i bilo dobro poznato njihovim rođacima, Moabcima i Edomcima, u to ne može biti sumnje. Da bi takva nacionalna nada postala poznata drugim nacijama, moguće je. I kao takvo ponos bi začeo u njima želju da budu glavna nacija i da imaju sveopću vlast, kao da su u svakom pogledu bili u stanju i prikladni vladati i poučavati i tako blagosloviti druge narode, kao bilo koje od Abrahamovog potomstva. Izraelska nada postizanja sveopće vlasti ne izborom nacija da ju imaju tako, nego Božjim izborom i moći koja se očitovala u njihovu korist, čini se da se isto proširilo i na druge narode. U svakom slučaju, nalazimo da su ti neznabožački kraljevi i narodi prihvatili njihove vlasti kao naklonost od bogova koje su štovali. I ista misao još uvijek prijanja uz svakog sitnog vladara i kneza, isto tako kao i moćnim vladarima i carevima. Bez obzira koliko bili mentalno ili fizički slabi i bez obzira koliko opaki i neprikladni da vladaju bilo sobom, bilo drugima, oni do gotovo suludog stupnja posjeduju ideju da ih je Bog posebno izabrao i njihove obitelji
da vladaju nad svom zemljom i blagoslivlju svu zemlju. Ova teorija, prihvaćena od strane mnogih masa, oslikana je na medaljama, kovanicama i državnim papirima u riječima kralj taj i taj milošću Božjom. Tako dok je Izrael čekao i nadao se obećanoj vlasti nad zemljom i često pretpostavljao da je upravo unutar dosega njene realizacije, posebno pod vladavinom kraljeva Davida i Salamuna, želja za univerzalnim carstvom postala je općom među drugim narodima. I kada je Bog trebao ukloniti krunu sa Izraela dok ne dođe pravo sjeme obećanja da preuzme vlast, on je odlučio dopustiti neznabožačkim kraljevstvima da preuzmu kontrolu i iskušaju eksperiment vladanja svijetom, da bi tako i svijet mogao naučiti ispraznost svojih vlastitih napora samovladanja dok su u sadašnjem grešnom stanju. Kao što je dao vlast izgubljenu od Adama anđelima, da pokažu svoju nesposobnost da vladaju i blagoslove svijet, tako je i sada predao tu vlast neznabošcima, da probaju s njihovim različitim metodama bez njegove pomoći. Ove različite eksperimente Bog je dopustio, kao mnogo vrijedne i neophodne pouke, ispunjavajući tako vremenski interval sve dok ne dođe gospodnji pomazanik, onaj čije je pravo i preuzme vlast i ostvari sve njegove milostive naume. S obzirom da je Izrael po tijelu bio praslika duhovnog Izraela, evanđelske crkve, koja je također u svom uzvišenom smislu nazvana kraljevsko svećenstvo, sveti narod, 1. Petrova 2. poglavlje 9. redak, i koja će u svoje vrijeme vladati i blagosloviti sve narode, tako je i njihovo kraljevstvo u nekim pogledima bilo praslika Kristovog kraljevstva. Prema tome, kad je došlo vrijeme da Bog preda vlast nad zemljom neznabožačkoj vladi, bilo je prikladno da najprije makne predodžbenu krunu sa Izraela i da predodžbeno kraljevstvo više ne bude priznato. To je i učinio, objavljujući da su se pokazali neprikladnima za uzdizanje do sveopće vlasti, postajući iskvareni, isprazni i idolopoklonici, kao što su srazmjerno tome postigli nacionalnu različitost. To je bilo u danima kralja Sidkije i božanska odluka bila je izražena u ovim prorokovim riječima. Ovako veli zate svemogući gospodin, dolje s tim povezom oko glave, dolje s tom krunom, to nije to. Nisko se mora uzvisiti, visoko poniziti, uništit ću ga i neće ga više biti dok ne dođe onaj kome po pravu pripada, njemu ću ga dati. Knjiga proroka Ezekijela, 21. poglavlje, 25. do 27. redka.